Juče su u Šidu organizovani preventivni pregledi građana po preporuci Ministarstva zdravlja Republike Srbije. U Domu zdravlja Šid građani su imali priliku da urade laboratorijske nalaze krvi, izmere krvni pritisak, EKG i obave preglede kod lekara opšte prakse i interniste. Mi se u suštini trudimo da organizujemo preglede koje su po preporuci Ministarstva. Radi nam internista danas, radit će kako se zove lekar opšte prakse radi i laboratorija redovno radi. Od tumor markera znači radimo opšte tumor markere koji u principu kod zdravih ljudi nisu prisutni ili su prisutni u nekim minimalnim količinama, a kad bolest počinje da se javlja, oni počinju polako da rastu, zato se zovu i markeri, odnosno oni zato i otkrivaju nam bolest na vreme. Cilj ovih preventivnih pregleda je da na brz, relativno bezbolan način pomognemo ljudima da što pre otkriju svoju bolest ukoliko je imaju. Na preventivne preglede juče je došlo 74 naših sugrađana koji su obavili ukupno 167 pregleda. Mi smo ih pitali šta za njih znače ovi preventivni pregledi. Svaki pregled koji je namenjen za radnike i sve ostale dobar. Pa znači jednu dobru stvar, da pregledaš sve u jednom danu i krvi, i srce i sve što ti misliš da imaš te goba neki. Pa zdrav sam, do sad nisam imao nekih problema, ali čisto da proverim svoje zdravlje opet, jel? Jer ne zna se šta se krije u čovjeku, jel? Mnogi od naših sugrađana su nam rekli da im znači i to što nema velikih gužvi i dugog čekanja na pregled. Sve veći broj njih shvata značaj i važnost preventivnih pregleda, naročito ranog otkrivanja, pogotovo kada su u pitanju teže bolesti, koje pruža veće šanse za izlečenje ukoliko se takva dijagnoza postavi u nekoj početnoj fazi bolesti.